Gospodine Bećiroviću, koliko su kandidati na ovim izborima bili kvalitetni? Koliko su uopšte pažnje posvećuje tome? Više je podobnih ili sposobnih? E, to se vrlo dobro postavili pitanje iz razloga što upravo kada govorimo o Evropskoj uniji, nju ne vodi prva liga političara. To su uglavnom drugorazredni i trećerazredni političari. Najkvalitetniji političari ostali su ipak u zemljama i onda oni žele da odluke donose u Berlinu, u Parizu ili ne znam Rimu, tako da bi institucije Evropske unije bile transmisija njihove volje. I vidimo kroz odnos prema Evropskom parlamentu, koja je jedina neposredno demokratski izabrana institucija, znači tamo sjede predstavnici koji su birali građani Evropske unije, međutim, Evropski parlament nema ulogu kao što imaju nacionalni parlamenti, on manje više koristi više za savjetodavnog karaktera i vrlo često odluke Evropskog parlamenta nisu obavezujuće za Evropsko vijeće, ključne odluke pa i odluke proširenja donose se u Evropskom vijeću, a Evropsko vijeće čine znači, šefovi država i vlada, i to je ključni organ gdje pokazuje se politička volja da li nešto će prihvatiti ili neće, uprkos tome što je recimo predložio Evropski parlament ili donio odluku ili Evropska komisija, a to je važno znači, i za sam proces proširenja na zapadni Balkan i ovdje imamo situaciju jednostavno što bude intenzivniji rat u Ukrajini i što bude veće aktivnosti znači, Ruske federacije prema Ukrajini, veća je šansa da zemlje Zapadnog Balkana zbog tog geopolitičkog momenta postanu članice Evropske unije. Nažalost, to je jedna velika istina, najbolje bilo da dođe do mira znači, u Ukrajini, do trajnog mira i dugoročne stabilnosti, ali smo još uvijek daleko od toga. U najmanju ruku morat ćemo sačekati predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama.